من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعليه وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Najljepša i najpotpunija zahvala i hvala pripada i samo Allahu uzvišenom. Potpuni i savršeni salavati i salami neka su na Allahu miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji slijede u dobru do sudnjega dana. A zatim, uvažene sestre i poštovana braćo, večeras ćemo se družiti sa kazivanjem o poslaniku Junusu alejhi salam. Naime, uzvišeni stvoritelj u svojoj plemenitoj knjizi spominje kazivanja o vjerovjesnicima, kako bi svakako mi iz toga uzeli pouku i kako to on sam i govori našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Wa kullana nakusu alejka min anba'i rusul." Kad god ti mi kazujemo o vijestima, o vjerovjesnicima, kaže: "Ma nuthabbitu bihi fuadak." Ili ono što ti govorimo o vijestima vjerovjesnika, to je radi toga da bi tvoje srce učvrstili. Ovo je znači fajda kazivanja o vjerovjesnicima, da se učvrsti srce vjerovjesnika, ali i vjernika, zato što su poslanici znači nailazili određene probleme sa svojim narodima, a onda bi Allah usmjeravao kako da te probleme pravaziđu, na koje nailazimo i mi u svakodnevnom životu na ovom svijetu. Pa to je jedna od fajda kazivanja, znači da uzmemo za uzore te vjerovjesnike i da vidimo da su i oni isto prolazili iskušenja i veća i gora i strašnija nego što ona na koja se mi svakodnevno nailazimo. I da znači njih uzmemo za uzore u tome kako prevazići ta poteškoće. Zatim, u tome su ibrati. Lakad kane fi qasasihim ibratu li ulil albab, kaže uzvišeni stvoritelj. Zaista ukazivanje onima su ibrati, pouke, smjernice, mudrosti za onoga ko pameti ima, kako da se znači u životu na ovom svijetu odnosi naspram iskušenja i poteškoća. Ovaj vjerovjesnik Junus a.s. ima određene odlike koje Allah uzvišen spomenuo u Kur'anu za njega. Prije svega ovaj vjerovjesnik, po njemu je nazvana Kur'anska 10. sura, suratu Junus. Znači, po njemu imena ovog vjerovjesnika, što opet govori znači o vrijednosti i odlikovanosti, posebnosti ovog vjerovjesnika, jer nije po svakom poslaniku nazvana Kur'anska sura. Pa 10. poglavlje Junus, znači, nazvana je po njemu. Također, Allah ga spominje u svojoj knjizi po imenu Junus 4 puta i po jedan put po imenu Dhun-Nun, što opet znači osoba koja je bila u ribi. I jedan put po imenu Sahibul Hud. Isto znači onaj koji je bio u ribi. Znači, pa 6 puta je spomenu, znači po 4 puta po vlastitom imenu i 2 puta po ovom, znači, jel, mogu bi reći, opisu ili nadimku. Dhun-Nun i Sahibul Hud. Također, Allah spominje u skupini vjerovjesnika koje trebamo sebi uzeti za uzor. Znači, trebamo za njihovom se uputom povoditi, njih uzeti sebi za uzor. Pa kaže nam uzvišeni stvoritelj: "Wa Isma'ila wal Yasa wal Yunus." I Ismaila, znači uzmite sebi za uzor i poslanika Jesau i Junusa wa Luta. "Wa kullan fadanna 'ala al-alamin." A mi smo njih sve, kaže, nad svjetovima ili drugim ljudima znači odlikovali. A zatim na kraju ovih ajeta kaže: "Ulaika alladine hada Allah fa bi hudahum muqtadih." Ove ljude ili ove osobe Allah je uputio, pa se, kaže, ti za njihovom uputom povodi, znači ili njihovu uputu slijedi, uzmi njih za uzore, slijedi njihove stope i ono s čim su oni došli. Također spominje se, Allah ga uzvišeni, znači u svojoj knjizi, spominje da je bio od onih koji se Allahu puno kaju, vraćaju nakon učinjenog griha i naređuje, i vjerovjesnik s.a.v. a i nama, znači naređuje da slijedimo njegov put, pa kaže: "Va tebija sabile men elabe ilaj." I slijedi put onoga koji se meni puno vraćao, koji se meni puno kajao, koji mene mnogo slavio i veličao. On je također jedan od vjerovjesnika kojima je data knjiga. I ne samo knjiga, nego znači Allah ga odabrao sa poslanstvom tim, znači vjerovjesništvom, i dat mu hukm ili vlast, isto tako datamo, znači objava. Mada se ne spominje se u Kur'anu kako se zvala ta objava, ali datamo je knjiga. "Ulaike alladine ataynahumul kitabe wal hukma wan nubuwa." To su, kaže, vjerovjesnici kojima smo mi dali knjige i kojima smo dali vlast i nubuvet, znači vjerovjesništvo. A između ostalo, znači prije toga spominje da je među njima znači i Junus. U njegove se odluke spominje i to, draga braćo, da je bio jedan od vjerovjesnika kojima Allah dao puno sljedbenika, odnosno kome se odazvao ogroman jedan narod. Znači,
A što opet ukazuje na vrijednost vjerovjesnika, znači, ako je znači imao puno sljedbenika. Jer se vjerovjesnik na sudnjem danu ponositi svojom brojnošću svojih sljedbenika, odnosno oni koji su znači njima povjerovali. Pa Allah nam uzviše o tome govori, kaže: "Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun." I mi smo ga, kaže, poslali stotini hiljada. Doslovno da će i kaže, ili kaže većem broju od toga. Kažu komentatori, ovo se odnosi stotin hiljada i većem broju od toga. Znači, misli se i većem broju od toga. Znači, bio je veći broj nego 100.000. Fa amenu fa metanahum ilahin. I oni su svi, kaže, njemu povjerovali i, kaže, uživali su u životu na ovom svijetu od određenog roka. Znači, pa imao je ogroman broj sljedbenika i to je njegova odlika. Također, Allah za njega kaže da je odabran poslanik. I da je jedan od dobrih Allahovih poslanika. Fajtabahu rabbuhu. Njega je njegov gospodar izabrao. Faja'alahu minas salihin. I učinio ga od dobrih ljudi. Fajtabahu rabbuhu vaja'alahu minas salihin. Faja'alahu minas salihin. Allah ga je odabrao i učinio od jednim od dobrih ljudi. I također, dakle, braćo, budući da se ovom poslaniku spomenuto je za njega, znači, da mu se desilo, znači, da je bio, znači, zbog pogreške koju je načinio, iskušan sa boravkom u ribi, u moru. Jel? Pa kako ne bi ljudi pomislili da je ovaj poslanik manje vrijedan drugi poslanika, znači. Jel? I rečeno u Kur'anskom ajetu, Allah uzviše obraća se našem poslaniku, znači, da ustraje, da bude ustrajan u pozivanju svoga naroda, znači, i da ih ne odustaje od njih. Pa kaže, fasbir lehukmi rabbike. Strpi se sve do odredbe tvojeg gospodara, dok Allah ne presudi između tebe i tvoga naroda. Nemoj ostavljati, nemoj napuštati davu, nemoj padati očaj od toga hoće li se oni odazvati ili neće, nego ti budi strpljiv. Wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makdhum. A nemoj biti poput onoga koji je bio u ribi, znači Yunus alejhiselam, kada je, kaže, dozivao kada je bio u utrobi ribe, a kaže bio je u velikim brigama, bio u velikim brigama. Pa ovdje je rečeno poslaniku, znači Allah mu preporučuje da ne bude poput Yunusa alejhi salama. Jer je Yunus napustio svoj narod prije nego što mu je Allah dozvolio. Znači, pa da u tome, znači, ne slijedi Yunusa. A onda Allah nas spominje tu. وَلَوْلَا أَنْ تَدَارَكَهُ نِيَمَتُمْ مِنْ رَبِّهِ لَنُبِذَ بِلَارَا وَهُوَ مَذْمُمْ. A da kaže da njega nije sustigla Allahova milost, on bi, kaže, bio izbačen na pusto ostrvo ili pusto mjesto, a bio bi, kaže, onaj koji je zaslužio prijekor. Međutim, Allah ga milost sustigla. Allah mu se smilao, pa nije bio od onih koji su zaslužili prijekor kada je izašao, znači, iz utrobe ribe. Nego je bio samo sakin, kako je rečeno u drugom ajetu. Bio je bolestan. A lakše je biti bolestan nego zaslužiti Allahov prijekor. Pa zbog ovog slučaja, znači, da se ne bi desilo da neko, znači, pomisli da je Yunus alejhiselam manje vrijedan od drugih poslanika, Resul sallallahu alejhi ve sellem je više puta izrekao i kazao, upozorio na to. Pa predaju kod Ibn Abasa, znači stoji da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zabilježio je Muslim: "Ma yanbaghi li abdin an yakula inni khairun min Yunus ibn Mata." Ne kaže priliči ni jednome čovjeku, Allahom robu, da kaže da je on bolji od Yunusa sina Metao. Znači da sad neko pomisli, ja sam bolji od tog poslanika. Jel, u nekim predajama stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio: "Nemojte za mene govoriti da sam ja", znači da je vjerovjesnik bolji od Yunusa ibn Mata. Znači zbog ovog slučaja, pa kažu Ibn Hajar komentarišući ove hadise, kaže: "Ovo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači posebno izdvojio Yunusa alejhi selam i govorio: nemoj da neko kaže da je bolji od njega ili da je vjerovjesnik poslanik sallallahu alejhi ve sellem od njega bolji, zbog toga, kaže, što postoji opasnost ili poslanik se bojao zbog ovog kazivanja da neko ne pomisli od muslimana da sad da je ovaj poslanik, znači, da je manje vrijedan od drugih poslanika, ali da je načinio pogrešku. I nažalost to se i dešavalo, draga braćo. Neki koji su pisali knjige o, znači, o vjerovjesnicima, poput zvao se čovjek Abdul Wahab an-Najjar, jel? Ima svoju knjigu, znači, kazivanje vjerovjesnika. On sad Yunus alejhiselam opisuje i sad govori o njemu. Pošto neki kažu da je imao 28 godina kada je postao svom narodu. Tako spominje za Mahšer i u svom tefsiru. Sad kaže da Yunusa, kaže, ovo što se desilo Yunusu što je ostavio svoj narod, to je bilo zbog toga što je, kaže, Yunus bio neiskusan. Bio mlad puno. Brzoplet. Znači, optužuje ih poslanika za to. Znači, što, dragi braćo, nije spomenuto u Koranu. Su to neki drugi prije njega ljudi govorili. Pa kaže, bio je previše mlad, nije imao iskustva i zato je načinio pogrešku. Znači, svakako to tako ne treba govoriti, znači, nego držimo se onoga što je došlo u Kur'an, jel, to je pogreška tako govoriti. Uglavnom vidimo, znači, da Yunus ima dosta odlika svojih posebnosti. Kazivanje o njemu spomenuto je, znači, u Kur'anu, detaljnije spomenuto, znači, u suri Safat i u suri Anbiya, znači, spominju se događaj iz života Yunusa alejhiselam. Uglavnom, komentatori Kur'ana kažu da Yunus bio je, kažu,
poslan gradu Nineva, koja pripada, znači, području grada Mosula u Iraku. Poznat gradovi, znači, danas postoji u Iraku. Bio je poslan stanovnicima toga grada. Aleikum salam. Znači, kao i svi poslanici, poziv vjerovjesnika i poslanika bio je svi, znači, da se ljudi obožavaju samo jednog stvoritelja, koji sudruga nema i da mu širk ne čini. Znači, i on je pozivao svoj narod u to. Međutim, proboravio je kod njih određeno vrijeme, a oni mu se nisu odazivali. Oni mu se nisu odazivali. Zatim je zaprijetio kaznom. I prije što se desi ta kazna, Junus Alisa napustio svoj narod, tako komentatori Kur'ana kažu da je napustio svoj narod prije nego što mu je Allah dozvolio. I to je bila njegova, znači, mogu bi reći, pogreška. Njegova pogreška što je napustio svoj narod prije dozvole Allaha uzvišenog. A njima je zapriječeno kaznom, pa kad je on napustio taj svoj narod, kažu mnogi komentatori Kur'ana, poput Ibn Mesuda, Mujahida i drugi, kažu da ovaj narod njegov kad je vidio znakove kazne, znači da se približava kazna, da li je to bilo oblaci možda na nebu i tako dalje, shvatili su da će zaista biti uništeni, da se objasni nad njima ono što je im obećao ovaj vjerovjesnik, čime je zaprijetio. Pa su kažu, da bi pokazali svoje iskreno pokajanje, rastavili su, kažu, svaku životinju od njenog mladunčeta. Znači, kravu od teleta, ovcu od jagnjeta i tako dalje. Čak i majke od njihove djece, i stali su svi plakati i moliti stvoritelja, kajući mu se iskreno, da od njih podigne tu njihovu kaznu koja im je određena. Pa im se Allah odazvao i od njih otklonio tu kaznu. Pa se u Kur'anu navodi ovo kao jedini primjer naroda koji je, nakon što im je počela dolaz kazna ili najavljena kazna, koji je se pokajao pa mu je njegov iman ili vjerovanje koristio. فَلَوْلَا كَانَتْ كَرْيَةً آمَنَتْ فَنَفَاهَ إِمَانُهَا. I nije bilo, kaže, jednog drugog naroda koji je povjerovao, znači, a kazna mu je već najavljena bila, a da mu je koristio iman, znači, osim ovog, znači, illa qaume Yunus, osim, kaže, Yunusovog naroda, lemma amenu fa kešefna anhum azab, kada su povjerovali pa smo mi od njih kaznu, znači, podigli. Allah spominje ovaj njihov primjer. Međutim, Yunus se nastavio svojim putem, kako, znači, Allah nam spominje to u suri Safat, krenuo je, znači, napustiš svoj narod bez dozvole Allahove. Pa Allah nakazuje o tem u suri Safat, pa kaže, va inna Yunusa la minal mursalin, doista je Yunus bio od poslanika. Idh ebaka ilal fulkil mashhun. Ovdje doslovno ovaj riječ ebaka označava, kaže, roba kad pobjegne od svog gospodara. Misli se onog roba koji je vlasničar čovjeka, pa pobjegne od njega. Kažu, Allah ga je nazvao kao odbjeglim robom. Znači, zato što je učinio neposlušnost svom stvoritelju, nije čekao dozvolu njegovu, nego je otišao iz pokornosti Allahu, pa je nazvan ovdje kao odbjegli rob. Kada je postao odbjegli rob i kaže, došao do, znači, kaže, lađe koja je bila pretovarana i ljudima i stvarima. Jel, tako doslovno stoji mešun. Fasahame fakane minel mudhadin. Nakon toga komentatori kažu, Kur'ana kažu da se desila, znači, kad su ukrcano tu lađu, bila je pretovarana, desila se, znači, oluja ili nevrijeme, pa su, budući da se pretovarni, pobojali se da će se utopiti svi. Pa su bacali kocku ili našli neki način da odrede koga će od ljudi žrtvovati i staviti, baciti u, znači, u more da bi se ostali spasili. Kaže, pa i on sa njima učestvovao u tome i bio je od onih koji su izvučeni ili koji su, znači, izgubili na tom, znači, u tom izvlačenju. Da li, kaže se to ili bacanje kocke ili, znači, izvlačenje na neki način, da li to bili kakvi, znači, papiri ili možda drcad i tako dalje. Uglavnom, znači, on je bio od onih koji Allah odredio, znači, da budu bačeni u more. Fakane minal mudhadin, bio od onih koji su, znači, izgubili, faltakame u hutu, zatim ga je, kaže, riba progutala. Jel? Kažu komentatori, riba ga je progutala bez da mu pokida njegove kosti, polomi ili, znači, ošteti nešto od njegovih dijelova tijela. Uahuve mulim. Kad ga je progutala riba, proždrla, bio je od onih koji zaslužuju prijekor. Mulim znači, od lame je lumu, znači, onaj koji je zaslužio prijekor, znači zato što je načinio pogrešku, napuštivši znači svoj narod bez dozvole svog gospodara. Falawla annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. A da nije, kaže Yunus, prije toga bio od onih koji ovdje došlo pojačano musabbihin, koji Allahu puno često neprestano tesbih čini. Kaže ova riječ tesbih kod nas se prevodi kao da kažeš subhanallah, slavljen neka Allah. U stvari označava tenzih, da, znači, da kažeš da je Allah daleko iznad onoga, iznad toga da ima kakvu mahanu ili kakav nedostatak ili kakvu manjkavost.
Znači, pa kod nas ne postoji riječ kojom bi to baš moglo opisati. Znači, neko kažemo obično uzvišeni Allah i slavljeni Allah i daleko od toga da ima bilo kakvu manjkavost ili manjak. Neki kažu da se ovo odnosi, znači ova riječ tasbih označava isto tako, znači, klanjanje namaza. Da je bio od onih koji Allahu, znači, obavljaju namaz i koji su Allahu pokorni, stalno ga spominju i veličaju. Pa je rečeno dalje u ajetu, znači, a da nije bio od onih koji Allaha puno, znači, tasbih mu čine sa ovim ibadetima, znači, misli se prije nego što je došao u nevolju, ostao bi utrovi te ribe sve do dana kad će ljudi biti na sudnjem danu proživljeni. Od kad tada spominje se da je rekao, riba mu ta, znači, bila bi, znači, njegov kabur. Mjesto gdje bi, znači, završio svoj ovaj dunjalički život, sve do dana, znači, kad će biti proživljen. فَنَبَذْنَاهُ بِلَعْرَا وَهُوَ سَقِيمٍ I mi smo ga, znači, spasili, izbavili, odnosno ovdje kaže se, nebv je ovdje izbačen je bio, znači, kažu na obalu, pustu obalu, znači na kojoj kaže nema nikakvog rastinja. A bio je tada bolestan. Komentator opisuju, znači, ovo njegovo stanje, pa kažu bio je poput novorođenčeta kad se rodi. Znači kad je izbačen iz utrobe ribe na tu obalu pustu, bio je poput novorođenčeta. Znači koza mu je bila, mogli bi reći, spaljena. Obično u utrobama, u želucu svake životinje se nalazi kiselina koja razgrađuje hranu. Pa je njegova koža bila osjetljiva i spaljena. Neki kažu bio poput pileta koji se izliže iz jajeta. Ono, jel, potrebno svake zaštite i pomoći. Zato se rečeno ovdje, znači, sa kim bolestan. وَنْبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِنْ يَقْتِينَ I mi smo dali da nikne nad njim, kaže, ovdje kaže se doslovno stablo ili biljka, znači bundava ili tikva. Jel? Ibn Kathir spominje, znači, mnogi drugi komentatori kažu, korist toga što je, znači, Allah baš odabrao ovu, znači, ovu biljku da nikne pored Junusa alejhiselam. Kažu, prvo, tikva, znači, ima velike listove, jel? Velike listove koji mogu zaštiti od sunca. A druga stvar, kaže, tikvini listovi imaju poseban miris koji odbija insekte. A kaže, čovjeka koji je, recimo, ne daj Bože, spržena koža ili povrijeđena koža, i bilo kakav insekt da je ezijeta slati mu tu na njegovu kožu. Znači, pa ova biljka, znači, ili bundava ili tikva, ona rastjeruje, znači, insekte. Također pružamo, znači, pruža zaštitu od sunca. Isto tako, kaže, ona je poznata po tome da brzo raste i da plodovi njeni su brzo narastu. Znači, pa je mogao da jede i njene plodove i korisni su. I sam poslanik, kaže, Ibn Kathir navodi, kad bi u posudi hrane, kaže, bilo bundave, kaže, on bi kašikom ili, znači, tragao za njom ili birao, znači, tu među hranom tražio bi, znači, komade, znači, tikve ili bundave. Neki kaže da se ovo odnosi, znači, na svaku biljku koja nema stabljiku, znači, ne raste ono visoko kao drvo, nego puzavicu, znači, poput lubenice, ne znam, bundave i ostali. Jel? Uglavnom, Allah i svoje milosti dao, znači, da pored njega nikne odmah to stablo bundave. وَرْسَلْنَهُ إِلَى مِيَةِ أَلْفٍ أَوْ يَزِيدُونَ I poslije toga smo ga poslali, kaže, 100.000 i većim broj od toga, فَآمَنُوا فَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ I oni su povjerovali njemu, pa su uživali, znači, život na ovom svijetu do određenog roka. Ovako je rečeno, znači, suri Safat. U suri Enbija spomenuto je, znači, šta se sa njim desilo i sa vezano za njegovu dovu. Jel? Pa nam Allah spominje tu, وَذُنُّونَ اِذَّهَبَ مُغَادِبًا فَذَنَّ أَلَّنْ نَقْدِرَ إِلَيْهِ I kada je, kaže, Zunnun, ili onaj koji je bio u ribi, otišao svoga naroda ljutit. Komentator Kur'ana, znači, govori o ovome, znači, ima i više stavova zašto je bio ljut, na koga je bio ljut. Svakako, bio je ljutit na svoj narod zato što se nije odazvao Allahu. Jel? Ovo je najodabrani mišljenje, uglavnom većina komentatora spominje ovo. Znači, otišao je ljut na svoj narod zbog toga što se nije odazvao. Jel? Pa je, kažu, pomislio ele nakdira alehi. Pomislio je da ga Allah, ispravno znači da ga Allah, ova riječ nakdira, znači da ga Allah neće kazniti ili da Allah uzvišen ga neće staviti u iskušenje. Znači, mislio je, zato što je napustio svoj narod, da njegov narod je to i zaslužio, da ne bude kod njih i da Allah uzviše neće ga zbog toga, znači, koriti i da mu ništa neće uraditi. Pogrešno je, znači, misli da ovdje se ovo odnosi da Allah uzviše nije u stanju da ga kazni. Jer to, kako će vjerovjesnik to pomisliti ili kazati? Ili to ni običan vjernik, znači, ne može pomisliti da Allah uzviše nije u stanju da ga kazni. Znači, jel ova riječ ovdje nakdir ali dolazi od riječi učiniti nešto, stjesniti. Kao što je došlo u koranskim ajetima, spominje se, znači, inna rabbeke yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Tvoj gospodar daje obilnu nafaku, kaže, onom kome hoće. A kome hoće, učini mu skučenom ili tjesnom nafaku. Misli se, umanji mu nafaku. Došlo je također u suri Fajr, spominje se tamo, znači, faqaddara alayhi rizqahu. Kada Allah čovjeku nekom, znači, učini oskudom njegovu nafaku.
Pa onda on kaže, moj me gospodar ostavio. Znači, pa ovdje Junus nije pomislio da Allah ga ne može kazniti, nego da mislio je da ga Allah neće zbog toga kazniti zato što ostavio, znači, svoj narod. Dalje je spomenuto, znači, fenada fil zulumat, kaže, pa je stao dozivati svog gospodara u tminama. Kažu, tmine su bile, neki kažu komentatori, to su bile tmine, kaže, mora. Inače, more u dubini dole, znači, vidjeli smo ronioci, ono, treba im i svjetlo, jel, reflektori treba da bi vidjeli šta se dešava. Tek možda na površini, možda koji metar, ono, možda se malo vidi svjetlo s tima. Zatim, tmina same utrobe ribe i tmina, kažu, noći. Pa u tim tminama zavapio je, znači, stao dozivati. En la ilaha illa enta subhaneke inni kuntu minal zalimin. Nema drugog Boga osim tebe, znači onoga koji zaslužuje, stvoritelja koji zaslužuje da bude obožavan osim tebe, Allahu, slavija neka si ti, ti si daleko od bile kakve manjkavosti, nedostatka ili mane, i onda je priznao svoj grijeh. Inni kuntu minal zalimin, ja sam onaj koji se o sebi ogriješio. Nakon toga, draga braće, došlo je odmah fastajabna lehu, znači sa ovim harfom fa koji označava neposrednost, što znači da čim je zamolio ovom dovom, čim je rekao, znači, ovu svoju dovu i zamolio svog stvoritelja, znači, nakon toga odmah je rješenje došlo. Znači, fastajabna lehu, mi smo se njemu odmah odazvali. Wa najjaynahu minal gham, i iz ove nevolje ga izbavili. Wa kadhalika nunjil mu'minin, i mi ovako spašavamo vjernike. Ovo otprilike, znači, sažetak kazivanja o Junusu alejhi selam. A nas interesuju fajde i pouke koje možemo, znači, iz ovog kazivanja svakako, znači, da uzmemo. Prije svega, draga braćo, vidimo, znači, u ovom kazivanju, i kažu to mnogi komentatori Kur'ana, znači, poput Kurtubija, da je propisano da kad se dese, recimo, nejasne stvari među muslimanima, kad ima izjednačena prava ili ne možemo nešto odrediti, kaže da se baci kocka. Odnosno da se, ne bi se kockali, da se kockamo, nego da se na neki način odredi da se niko ne ljuti. Ili zlačenjem papirića sa imenima, ili da se, ne znam, nija napravi kakvi drcat, kakva, pa koji izvuče najmanju i tako dalje. Da se na neki način odredi ko će, ne znam, biti odabran za neko pravo, ili, ne znam, uraditi nešto ako više ljudi ima zainteresovane, a otprilike ima i podjednaka prava, jel? I ovo je propisano i u sunnetu Rasula sallallahu alejhi ve sellem, spominje se da je on sam govorio la ya'lamu nasu ma fin nida, da ljudi znaju šta je u nagrade i sevapa učenju ezana. Šta se nalazi kad on ko uči ezan, šta će dobiti od nagrade? Wa fi safil awwali, misli se klanja namaza u prvom safu. Pa kaže, kad ne bi mogli sad da odrede ko će klanjati u prvom safu i ko će učiti ezan, kaže, lestehemu ali, oni bi, kaže, zato bacali kocku. Misli se, okupila bi se grupa ti koji hoće da uče, znam, svi hoće. Pa bi našli ili papiriće ili klipiće da izvlače. I ko će sad klanjati prvom safu, opet se, znači, takmičili. Zato što ovo rješenje, draga braćo, je jednostavnije i nikom se neće zamjeriti. Znači, svi podjednako imaju iste šanse i svi, znači, neće se nikom ljuti. Nego da neko sad odredi, kaže, evo ja ću odrediti odavde, pa upre uvog, onda će ga neko optužiti, reći, a to si ti njega zato što je tvoj prijatelj, ovo ti je, ne znam, rođak, njega više voliš nego ovoga, nego svi imaju, znači, podjednake šanse. Tako je Rasul sallallahu alejhi ve sellem postupao kad bi, kaže, kretao na putovanje, pa bi sa sobom vodio otprilike uvijek jednu od supruga, pa bi među njima, znači, bila isto kocka. Pa koja, znači, izvuče, ona sa njim ide. Da se niko ne bi ljutio, sad ne bi rekao ti ćeš, ona bi druga rekla više nju voliš i tako dalje, nego da se niko ne ljuti. Ima dosta primjera, znači, nekakav čovjek također u vrijeme Rasula sallallahu alejhi ve sellem kažu, rekao, oslobodit će šestorcu svojih robova. A imao je samo šest robova i nikog više nije imao. Pa je, kažu, budući da je sad pobojao se da će ostati sada bez imovine, rečeno mu je trećinu ćeš osloboditi, ali sad koje od njih će osloboditi? Znači, treba dvojica osloboditi, ali četvorcu da zadrži, pa je između njih slačena kocka. Znači, pa su dvojica koji su izvukli postali slobodni, jer se zarekao, zavjetovao, a kaže ona četvorca, su ostali dalje njegovi robovi. Ovo se spominje, znači, sunnetu da ima propisano. I ovo svakako, draga braćo, znači, možemo primijeniti kao što se desilo ovdje, znači, sa Junusom alejhiselam. Također, draga braćo, jedna od najjačih poruka ovog kazivanja o Junusu alejhiselam, to je, draga braćo, da čovjek, ako zna za svog stvoritelja, kad je u blagostanju, kad nema nikakvih problema, kad mu sve ide potaman, kad je zdrav, ima lijepe odnose sa ljudima, ništa ga ne žulja, onda će Allah uzvišeni kad sa njemu dese kakvi problemi, kada dođe u tjeskobu, u nepriliku, svakako sjeti sa njega i znat za njega. Ovo su mnogi komentatori Kur'ana istakli. Kada Allahov rob zna za svog gospodara u blagostanju, onda uzvišeni stvoritelj njemu sa zahvalnošću uzvrati kada dođe on u nevolju. Pa ga izbavi iz njegove nevolje. Jel?
I ovako je znači i rečeno u kuranskom ajetu. Falaula annahu kana minal musabbihin. A da Yunus nije bio od onih koji Allah mnogo mnogo znači slave i veličaju. Pokorni smo i od onih koji Allaha znači stalno spominju i izvršavaju ibadete prema njemu. Ostao bi utrobi te ribe sve dok ne, kaže ne bi bio, znači ljudi ne budu proživjeni. Znači to bi bilo do sudnjega dana. Ja. Dahak ibn Kajs jedne prilike kazao je dok je bio, kažu, na minberu. Znači, obraća se ljudima, džematnijama. Spominjite i sjećajte se Allaha kad ste u blagostanju. Kad vam znači nikakve manjkavosti nemate ili bilo kakvog problema. A on će vas se uzvišeni stvorite sjetiti kad budete u poteškoćama. Zaista je Yunus a.s. bio rob koji se Allaha stalno sjećao i mnogo sjećao i spominjao ga. Pa kad ga je zadesla nevolja, on je Allaha dozivao pa mu je Allah odgovorio. Šta je odgovorio Allah? Walaula annahu kana minal musabbih. A da nije bio od onih koji mene mnogo veličaju, ostao bi utrobi ribe, znači ne bi fajde bilo od njegove dove sve dok dana dok će, kad će ljudi biti proživjeni. Zatim kaže ovaj Dahak. A kaže, a faraon je isto tako, desnom se stiče Yunus alejhiselam. Kada je znači faraon, kada je krenuo za Musa alejhiselam i kada je ušao u more sa svojom vojskom, a znamo ko je bio faraon. Pa kaže, uzviš stvrte spominje o tome, kaže, hatta ida edrekehlu garaku, Kala, amentu annahu la ilaha illa alladhi amena bihi bani Israil. Benu Israil. Kad ga je topljenje zadeslo, znači kad se počeo topiti, onda je rekao, povikao, i ja sad vjerujem. Vjerujem da nema drugog Boga osim onoga Boga u koga vjeruju sinovi Israilovi. Allah mu na to kazao, draga braća. Al ane. Zar sad kaže, wa kada sajte kablu, wa kunta minal mufsidin. Zar sad si povjerovao, a prije si toga bio neposlušan i bio si od onih koji fesad, nered, metež na zemlji čine. Znači, draga braćo, njemu se Allah nije odazvao. Mada i on tada povjeruo, kaže, možemo reći slična dova Yunusovoj dovi. I Yunus je rekao, nema drugog Boga osim tebe. A i on se kaže, jemu ja vjerujem da nema drugog Boga osim tebe, Allahu, onoga Boga koga obožavaju sinovi Israila. Međutim, njemu se Allah nije odazvao. Nekom rečeno, zar sad? Pa tako, draga braćo, bojat se da i za nas, znači, ako budemo samo Allahu se obraćali samo kad nam zapne, kad budemo u problemima, a prije toga, znači kad smo u blagostanju, zaboravljamo na njega, da nam se ne kaže, zar sad, robe? Zar sad, gdje si bio prije? I ovo ukazivanje što je zanimljivo, draga braća, Allah spominje u istoj suri Kur'anskoj, znači. Spominje, znači, faraonov slučaj i Yunusov slučaj, da uzmemo pouku iz toga. Znači, faraonov slučaj i Yunusov slučaj, da bi iz toga uzeli pouku, jel? Zatim, draga braća, znamo da je u hadisu Rasulullah s.a.v. došlo tako, nama znači, opomena, kaže, ta'arraf alallahi ferraha, znaj za Allaha, znači nemoj zaboraviti na svoga stvoritelja kad si u blagostanju. Ja rifke fi šidde, Allah će za tebe znati kad si ti, znači, u poteškoćama. Kad ti stisne, kad te problemi sa svih strana stisnu, znači, onda će Allah za tebe znati. On će tebe sjetiti. I ovo u većinom svi komentatori Kur'ana spominju kao jednu od najjačih fajda ovog kazivanja. Zatim, draga braćo, od koristi ovog kazivanja jeste da nas Allah uzvišeni ovdje podučava. Navodi nam primjer ovog Yunusa i rečeno da uzmemo njegovu uputu. A to je da ova dova njegova, znači, trebala da bude naša svakodnevnica. Da Allah uzvišeno često molimo ovom domom. Jel? Kad nas zadesi kakva poteškoća i nevolja, Allahu se treba obratiti dovom Yunusa alaihi salam. U sunenu imama Tirmizi, od sada Ibn Abi Bakr se stoji da je kažu, poslanik sam kazao, davetu zunnun, dova kaže zunnuna, Yunusa alaihi salama, i da da'a vahuve fi batni hud, kada je on zamolio Allaha dok je bio u utrobi ribe, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nema drugog Boga osim tebe Allahu. Slavljen neka si ti, ja sam se prema sebi ogriješio. Fa innahum lam yad'u laha biha rajul muslim fi shay'in qattun illa istajaba Allahu lahu. Zaista sa njom neće, kaže čovjek musliman, zamoliti Allaha ni zbog čega, znači ni zbog bilo koje stvari. Znači za što želi da mu Allah primi, da mu se odazove, a da mu se kaže Allah neće odazvati. Znači ovako stoji kod imam Tirmizija i kod drugih. Pa vidimo, draga braće, da ova dova, znači primjena kod Allaha dželešanu. I treba svakako da čovjek je uči bezbroj kad mu se, znači, kad ga zaklope, poklope belaje, ali isto tako, znači, i u drugim stvarima. S tim da značenje, kod nekih komentatora Korana, oni, znači, kažu da je Allah se odazvao, znači, nakon ove dove Yunusa alejhiselam, odazvao se, bez obzira na to, znači, je li on prije toga tesbih njemu činio, nego znači da je ova dova, znači da je on tesbih tada činio Allahu dželešanu i da mu je, znači, to bio razlog odazivanja. Jer je nakon toga odmah rečeno, fastadžabna lehu, mi smo se njemu odazvali, nakon učenja ove dove. I ovo je poslanik, znači, svakako potvrdio. Bezbroj svakako, znači, mi se držimo i onoga da čovjek, znači, treba da što više svom stvoritelju bude i u blagostanju, pokoran, ali
I tamo da nije, znači, ako bi zamolio Allah uzvišenog, znači, kažem po mišljenju određenog broja komentatora Korana, znači, Allah će mu se odazvati, jer ova dova, ona se prima. Nakon toga je došlo, znači, fastadžebna lehu. A nije, Allah ne kazuje ove dove, osim, draga braćo, da bi mi uzeli pouku. Ako uradimo ovako, i Allah će prema nama postupiti, kako je postupio prema vjerovjesnica. Zatim, draga braćo, u ovom kazivanju nalazimo isto tako jedan od adaba dove. Jedan od snažnih adaba dove. Abdurrahman Sadi u svom tefsiru kaže, pogled sad edeb u ovoj dovi, kada je rekao la ilaha illa ente, nema drugog pogleda se tebe, kaže, potvrdio Allah uzvišenom, znači njegovu, kaže, uluhijet, da je Allah jedini Bog koji zaslužuje da bude obožavan. Da jedini on zaslužuje da bude obožavan. Znači, nema drugog Boga osim tebe, Allahu, istinskog stvoritelja koji zaslužuje da bude obožavan. Zatim je, draga braća, drugi edeb, kaže, nakon toga je, kaže, Allaha slaveći uzdigao ga od, i zaštitio od bilo kakve manjkavosti. Rekavši, subhaneke, zaista si ti slavljen i uzvišen, nikakve mahane nemaš, niti nedostatka, niti bilo kakve manjkavosti. Znači, a nakon toga, draga braća, priznao, kažu, svoj grije. Rekavši, ja sam se prema sebi ugriješio. Ja stvoritelju priznajem da sam ja kriv, da sam ja, znači, napravio pogrešku. U njegovom slučaju to bilo, znači, napuštanje naroda prije dozvole. Jel? Pa kažu, to je jedan od edeva, znači, dove. Drugi kažu, komentatori kažu, također ovo, znači, samoj dovi, možemo vidjeti, primijetiti, da je Yunus prije same potrebe svoje, a to je, znači, želja da ga Allah spasi, da ga izbavi, kaže, spomenuo je prije toga, znači, Allahu jednoću, da je Allah jedan jedini stvoritelj. Zatim slavio ga i veličao i uzdigao visoko od manjkavosti bilo kakve, a nakon toga na kraju, znači, spomenuo svoju potrebu. A, znači, u stvari spomenuo i svoje stanje, da je on onaj koji priznaje da je griješan. Znači, pa uopšte nije spomenuo, znači, da Allahu izbavi me. Nije rekao, Bože, izbavi me. A znamo da je ovo doba čim Allah kaže fastadžebna, jer idžabe dolazi, znači, odazivanje na dovu, a dova je ovo. Jel? Pa vidimo ovdje edeb jedan značajan. Također, znači, rečeno na kraju, vakadalike nunđil mu'minin, i mi ovako spašavamo vjernike. Pa mnogi komentatori kažu, draga braćo, iman je razlog da čovjek bude izbavljen iz, znači, poteškoće. Znači, ovdje rečeno, ovako ćemo spasiti vjernike, ovako spašavamo vjernike, znači, zato budi robe vjernik, budi od onih koji jačaju svoj iman, znači, dobrim djelima, istinskim vjerovanjem, snažnim imanom, jekinom. Pa je Allah uzviše ovo spomenuo u kazivanju o Yunusu alejhiselamu. Otuda vjernici treba da budu, ako bude, spokojni, znači, da se ne boje, da nemaju kod sebe straha. Jer ovo kazivanje ne odnosi samo na Yunusa alejhiselam. Allah ga ispominje radi opće koristi. Da znamo da vjernik kad zapadne u poteškoću, ako je istinski vjernik, ako se osnovi svoga stvoritelja, Allah će se njemu odazvati kao što se odazvao i Yunusu alejhiselam. Znači, kako se njemu isto tako odazvao, Allah će se odazvati i nama. Dalje, draga braćo, Kurtubi navodi, znači, u svom tefsiru, Allah uzvišeni nas ovdje, kaže, u ovom kazivanju Yunusa alejhiselam obavještava da je Yunus alejhiselam mnogo Allaha uzdizao, veličao i slavio, te je njegov tesbih bio uzrokom spasa. Zato je rečeno, zaista, kaže, dobro djelo čovjeka, kaže, kad padne, uzdiže. Znači, ako imaš kod sebe dobro djelo, pa kad posrneš, ono će te podići. Ne da Allah zbog plementosti njegove prema tebi. Zato što Allah šekur, onaj koji robovima svojim blagodaran je, zahvalan na dobru koje čine, ne da Allah ti ostaneš dole. Ako imaš dobra djela koja se činio, znači, Allah će dati da ti ustaneš, da se podigneš. Jel? Hasan al-Basri kazao je, kaže, nije Yunus alejhiselam utrobi ribe klanio, ali je dobra djela činio u blagostanju, pa ga Allah zbog toga sjetio ga se kada je, znači, bio u ovoj svojoj nevolji. Spominje se također u tafsiru Kurtubija, kaže ovako, navodi on predaj Rasula sallallahu alejhi ve sellem, meni stata minkum an takuna lahu khabi'atu min amal salih falyafal. Kaže, ko od vas je u stanju, o ljudi, da ima kod sebe kakvo dobro djelo koje krije od drugih ljudi, kaže, neka učini to. Znači, dobro djelo koje će kriti od drugih ljudi, za koje niko ne zna osim njegovog stvoritelja, a koji ustrajno čini. Neka to čini zbog toga što, draga braćo, ova tajna djela koja mi činimo, znači, njih ćemo bolje sačuvati ako ih sakrivamo od ljudi. Manje će tu šeitan imati udjela da nam pokvari naš nijet. I ovo je spomenuto, znači, kazivanje onoj trojici ljudi koji se nisu, koji završili u pećini, a niko se od njih nije hvalio sa svojim djelom. Sve dok nisu, znači, došli u onu situaciju kad su morali da iskreno, znači, pokaju se Allahu, odnosno da zamole Allaha da vas učini sa tim dobrim djelima koja su učinili iskreno samo u ime njega. Također, od koristi ovog kazivanja, draga braćo, jeste
kako to spominje, znači, Ibn Ašur u svom tefsiru, kažu, cilj ovog kazivanja i ovo što Allah uzviše spomenuo dešavanjima, znači, koja se desila Junus alaihissalam, jeste, kaže, da se olakša Rasulu alaihissalam onome što on nalazi od poteškoće na koji su nalazili i drugi vjerovjesnici. Jer njemu je teško, njegov narod ne želi da vjeruje. Njegov, kaže, narod mu čak spočitava to što si više dosadan. Znači, što nam stalno govoriš, što nas više ne okaniš, znači, što ne prestaneš da nas pozivaš. Znači, da poslaniku olakša se, znači, da mu se navede primjer ovog Junusa alaihissalama i šta se njemu desilo kad je napustio svoj narod, kad je otišao od njih, a nije zato dobio dozvolu. Jer je poslanstvo, kažu, veliko breme bilo ili veliko opterećenje poslanicima. Ali da bi, kaže, poslanik ustrajao, zato mi je rečeno, fasbir li hukmi rabbike, strpi se, kaže, dok tvoj gospodar ne presudi između tebe i tvoga naroda. I kako bi svi ljudi znali da, bi on, da je on, kaže, poslan od Allaha uzvišenog, da, znači, ustraje u tom pozivu, jer su mušrici ga korili zbog tog, znači, njegovog stalnog pozivanja. Dalje, draga braćo, praktični savjeti za nas kako da iz ovog kazivanja, znači, šta da mi u svom svakodnevnom životu radimo. Jel? Šta bi mogli učiniti i koje fajde, znači, praktične da, znači, draga braćo, sprovedemo. Prije svega, vjerovatno ima ljudi s kojima smo nekad možda pričali, razgovarali, ubjeđivali ih, pozivali, ali smo možda, draga braćo, vidjevši da nema rezultata, ostavili ih. Dakle, nema fajde, ovaj neće. Koristio sam razne metode, međutim, on neće. Pa prisjet se, dragi brate, nekog od svojih poznanika, koga si pozivao, a on se nije odazvao. Pa si izgubio nadu da će biti on upućen. A zatim zamoli Allah da ti oprosti zbog tvoga očaja, gubitka nade, jer to je grijeh prema Allahu. Va inna Yunusa la minal mursalin, id abaka ila al-fulkil mashhun. Yunus je bio vjerovjesnik, ali kaže, bio odbjegao od Allaha, rob, pobjegao od Allaha prema, znači, ovoj pretovarenoj lađi. Znači, ostavio svoj narod, gubeći nadu u Allahu milost, znači Allah ih, znači, uputiti. A pogledajte, desilo se baš suprotno tome. Nije ni njemu moglo naopast da će se oni pokajati, da će, znači, takvo pokajanje pokazati, toliko se, znači, Allahu iskreno pokajati da će Allah od njih digniti, znači, ovu svoju kaznu. Pa nemoj gubiti nadu u to da će ljudi se popraviti. Naše je da uradimo što je, sve što je do nas, da se na Allaha oslonimo, nadati se ako god da će Allah otvoriti njihova srca. Čini zatim neprestano tesbih Allahu. Znači, slavi Allaha uzvišenog riječima Subhanallah. Ovo nalazimo, pogledajte, dragi braćo, u kratkim surama koje mi učimo. Fasabbih bihamdi rabbika vastakfir. I slavi veličaj svog gospodara. I zahvaljuju mu se. Alhamdulillah govori, znači, i moli ga mnogo da ti oprosti. Innehu kane tawwaba, jer doista on mnogo prašta grije. Pa čini neprestano tesbih Allahu, jer nadat se da će Allah uzvišeni od tebe otkloniti radi toga belaje i pogreš i iskušenja kada te pogodi. Znači, budi oni koji neprestano slave. Znači, pa kad god imaš vremena, kad hodaš, voziš automobil, ne znam, vrijeme, nema šta drugo raditi, te svih čini, istikvar čini. Moli Allah uzvišenog, zikri ga i veličaj. Prisjet se grijeha kojeg si učinio, zatim se prisjeti. Da li te možda zbog tog grijeha, dragi brate i uvažena sestro, zadeslo kakvo iskušenje? Uradio si grije, nešto si uradio, pogriješio prema Allahu. Pa si onda nakon toga pao u određeno iskušenje. A ovo se dešava nama. Pa onda, kad se toga prisjetiš, onda reci La ilaha illa enta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nema drugog Boga osim tebe, Allahu. Slavi neka si ti, ja se tebi iskreno kajem, ja sam spravo sebi nepravdu učinio. Savjetuj muslimana koji ustrajava u nekom grijehu i nemoj gubiti nadu. Nemoj gubiti tu nadu da će se on, ako Bog da, znači, popraviti. Fasbir li hukmi rabbike, vola tekun ka sahibul hut. Budi strpljiv do odredbe tvog gospodara, nemoj biti poput Junusa Lesa, on ga ne slijedi. Znači, nemoj gubiti nadu. Nemoj ga ovom slijediti. Nemoj požurivati uspjeh i lijepe rezultate tvog uloženog truda u pozivanju ljudi u islam. Nemoj požurivati sada odmah, znači, ti sad očekuješ da će to, ako Bog da, biti mase koje tebe slijede, koje ti plješću, tapšajte po ramenu. Nemoj hitit, nemoj žurit. Znamo da nas je poslanik obavijestio o tome da će na sudnjem danu doći vjerovjesnik. Kaže, odazvalo se samo, znači, nekoliko ljudi iz njegovog umeta. Kaže, vjerovjesnik kome se niko nije odazvao. Pozivao svoj narod, ali niko se nije odazvao. A to ne umanjuje njihov značaj. Ne umanjuje njihov značaj. Ne podcjenjuj ni jedan grijeh. Jer ako Allah uzvišeni zbog sitnog grijeha, mogu gledati sitnog grijeha, u iskušenje stavio Junusa alejhis salama,
onda šta je sad tek sa nama? A vjerovjesnici su bili najodobranije Allahu stvorenja. I Allah uzvišeni svakako njih odabrao, izabrao da budu, znači, predvodnici svojih umeta. Da budu predvodnici svojih umeta. Ja uzvišeni stvoritelja molim da okoristimo se ovim što smo čuli i da čitajući, isčitavajući kazivanje vjerovjesnicima, sami razmišljamo i molim Allaha uzvišeno da nas nadahne i inspiriše, da što bolje razumijemo to, da uzmemo njih i njihove živote za pouke i smjernice za svoj svakodnevni život. Allah je kadar i moćan da to uradi. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam et aslina kasira. Allah se nagradio.